Milan Marić, rvač iz Sombora, sportski radnik, pedagog i trener, odbranio je titulu prvaka sveta na svjetskom prvenstvu veterana. Takmičenje je ove godine organizovano u bugarskom gradu Plovdivu. Milan je u prvom kolu pobedio Erika Bedforda iz Amerike, u drugom kolu savladao je Karla Olafa iz Švedske, a za zlato je pobedio tehničkim tušem Hasana Ibrahima iz Egipta. Ovim informacijama treba dodati da je Milan Marić za vrijeme svjetskog prvenstva seniora u Beogradu ove godine dobio srebrnu plaketu Rvačkog saveza Srbije, kao i to da je ovo treća svjetska titula za Milana. Prvo je osvojio 2016. u Finskoj, drugu 2021. u Grčkoj, a sada treću u Bugarskoj.